Tanja Miščević Hvarela občekuje, že po konec roka budu otvoreni poglavja 35 i 32 u prehvarkoh z Evropsku uniju, ali vyznačila, že še intenzivno robi i na poglavjoh, kotri še odnoša na vladanje prava i šljebodi. Fokus jeste u ovom momentu na poglavljima 23 i 24, ali smo znali da je taj fokus i on će konstantno biti takav. Ponekada klatno se okreće ka jednom, ka drugom poglavlju, kao sada pitanjima migranata, odnosno zaštite osnovnih prava pa i slobode kretanja. Pokrajinski sekretar za međuregionalne sotrudnictvo Branislav Bugarski vyznačal, že Vojvodina ma kapaciteti i znanja, že bi rušela po evropskej drahi. U vremenskom periodu 2007. do 2013. preko 110 miliona eura, preko 350 projekata, 86% svih prekograničnih projekata u Srbiji desili su se u Vojvodini. Predsjedatelj pokrajinske vladi Bojan Pajtić vyjavil, že pokrajina obučela 65 osobi za učestvovanje u robotnih grupoh za prehvarki z Evropsku uniju, ali je male číslo ľudzoch bolo uključene do njih. Pripremili smo stručnjake za 29 od 35 poglavlja. Tu je čitav niz različitih poglavlja. Ljudska prava, poljoprivreda, privreda. Ono što jeste problem, veoma malo ljudi je bilo uključeno i veoma malo predsjednika radnih grupa na nivou Republike je pokazao interesovanje da te ljude uključuju u proces. Na konferenciji nahlašene, že aktualna migrantska kriza, u kotrej Srbija ukazala, že počituje evropski vrednosci, nje budze vpljivovac na daljšu drahu Srbiji do Evropske uniji i na otveranje perših pohlavjoh u prehvarkoh z Evropu.